Dobro večer, pratite dnevnik televizije Info Puls. Danas je održana 22. sednica Skupštine. Na samom početku 22. sednice Skupštine grada predsednik dr. Dejan Tričković pročitao rješenje Upravnog suda, kojim se potvrđuje mandat odborniku Igoru Andonovu, a Skupština je dobila još troje novih odbornika. Polaganjem zakletve mandati su dodeljeni Katarini Manasijević sa liste Srpske napredne stranke, kao i Nikoli Joviću i Nenadu Veličkoviću sa liste Socijalističke partije Srbije. Član gradskog veća Ivan Stanković je potom obrazložio predlog odluke o zaduživanju grada Vranja za 2018. godinu. Prema njegovim rečima planirano je eventualno zaduženje iznosu od 230 miliona dinara i to u dve partije. Prva podrazumeva mogući kratkoročni kredit u iznosu od 80 miliona koji će, ukoliko dođe do povlačenja sredstava, biti vraćen do kraja ove godine i iskorišćen za plaćanje sudskih troškova i drugih obaveza. Stanković je dodao da verovatno neće biti iskorišćena ni polovina ovog kredita, imajući u vidu samo plaćanje prema školama i radove u mesnim zajednicama. Druga partija zaduživanja predstavlja dugoročni kredit u iznosu od 150 miliona dinara sa povoljnom kamatnom stopom i grejs period do dve godine i on će biti iskorišćen za finansiranje kapitalnih investicija. Grad Vranje uložio je u prethodnom periodu značajne resurse u vraćanju zaostalih dugovanja i to u iznosu od čak milijona evra, rekao je Stanković, obrazlažući predlog odluke o zaduživanju grada Vranja za 2018. godinu. Odbornici su usvojili odluke o izradi planova detaljne regulacije u naselju Viktor Bubanj 1 i 2. Između novo projektovane obilaznice i državnog puta drugog reda broj 258 u Vranju, na potezu uz novo projektovanu obilaznicu u Vranju u naselju ima Soderca i Raška, između ulica Buleva Ravnoja, Parijske komune i Moše Pijade. Takođe, usvojene su odluke o preuzimanju prava i obaveza javnog preduzeća Skilište Besna Kobila Vranje i odluka o izmjeni i dopuna odluke o socijalnoj zaštiti. Većinom glasova usvojena je i odluka o izmjenama i dopunama odluke o simbolima grada Vranja i njihovoj upotrebi, kao i početni likvidacioni izveštaj javnog preduzeća Skilište Besna Kobila Vranje u likvidaciji i poseban program namirenja poverilaca u likvidacionom postupku ovog preduzeća. Usvojen je i program otuđenja građevinskog zemljišta u javnoj svojini grada Vranja za 2018. godinu, kao i program korišćenja sredstava budžetskog fonda za zaštitu životne sredine za 2018. godinu sa finansijskim planom. Odbornici su usvojili kadrovska rešenja u nadzornim i upravnim odborima preduzeća i ustanova, kao i u školskim odborima osnovnih i srednjih škola na teritoriji grada Vranja. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković učestvovao je danas u radu Komisije za pripremu predloga programa izgradnje stanova za pripadnika snaga bezbednosti. Na sastanku koji je održan u Vladi Republike Srbije, predstavljen je nacrt zakona o posebnim uslovima za realizaciju projekta izgradnje stanova za pripadnike snaga bezbednosti i model finansiranja projekta izgradnje stanova. Vranje je jedan od šest gradova u Srbiji u kojem će se graditi stanovi i po najavama realizacije ovog velikog i značajnog projekta trebalo bi da počne u drugom kvartalu ove godine. U okviru unutrašnjeg dijaloga o Kosovu i Metohiji Vranje posetila delegacija predvođena načelnikom Kosovsko-Pomoravskog okruga Radovanom Stojkovićem. Prilikom susreta sa gradonačelnikom dr. Slobodanom Milenkovićem, predstavnici četiri opštine sa teritorije Kosova i Metohije razgovarali su o položaju Srba u južnoj srpskoj pokrajini i životnim problemima. U cilju jačanja saradnje sa Vranjem dogovoreno je da budu formirane radne grupe za različite oblasti, kao i da se povežu ustanove kulture i međusobno razmenjuju iskustva. Također, bilo je reči i o razvijanju malih porodičnih biznisa i uspostavljanju saradnje sa ovdašnjim preduzetnicima. Gradonačelnik je sa predstavnicima opštine sa Kosova i Metohije razgovarao i o načinima za efikasnije izdavanje ličnih dokumenata. Predsednik Skupštine grada dr. Dejan Tričković organizovao je prijem za pripadnike snaga bezbednosti povodom 1. marta Svetskog dana civilne zaštite. Čestitajući praznik, on je podsjetio na sve aktivnosti koje lokalna samouprava preduzela na planu sistema civilne zaštite. Prošle godine Skupština je usvojila odluku o organizaciji i funkcionisanju sistema zaštite i spasavanja i civilne zaštite i sa velikim zadovoljstvom ističem da smo uspeli da završimo veći deo posla. Imenovali smo poverenike i zamenike civilne zaštite, proširili krug ovlašćenja i osposobljenih pravnih lica od značaja za zaštitu i spasavanje, sagledali stanje osposobljenosti sistema javnog uzbunjivanja, formirali stručno-operativne timove po vrstama, a posebno akcenat stavili smo na izgradnju regionalnog centra za vanredne situacije na teritoriji grada Vranja, rekao je predsednik Tričković. O značaju sistema civilne zaštite govorio je pomoćnik gradonačelnika Aleksandar Tomić, koji se zahvalio na dosadašnjoj saradnji, ocenivši je izuzetno. Naš
cilj je da dostignemo evropske standarde i u martu će članovi štaba za vanredne situacije, kao i poverenici i zamenici poverenika civilne zaštite, imati obuku. Očekuje nas izrada procena rizika u svim opštinama Pčinjskog okruga i zajednička izgradnja studije akustičnosti. Planiramo da formiramo još tri vatrogasne jedinice i to u Vranjskoj banji, na Vlasinskom jezeru i Poljanici, naglasio je Vedran Tašković, načelnik odeljenja za vanredne situacije. Na prijemi su prisustvovali i govorili načelnik policijske uprave Vranje Igor Živković, načelnik centra Ministarstva odbrane major Igor Milanović, šef odseka civilne zaštite Nikola Dimitrijević, prezentovao je sve realizovane aktivnosti na nivou Republike Srbije Pčinjskom okrugu i najavio nove, poput formiranja još jednog voda za zaštitu od požara, treninge i učešće u izradi nacionalnog plana zaštite i spasavanja. Novosanski humanitarni centar u saradnji s opštinom Vladičin Han realizuje Seed Step, drugi projekat koji predstavlja nastavak trogodišnjeg projekta koji za cilj ima promociju neformalnog obrazovanja i zapošljavanja najugroženijih kategorija. Ovim povodom će sutra u maloj sali opštine Vladičin Han biti organizovano svečano potpisivanje ugovora za dobitnike grantova u okviru ovog projekta. Ukupan broj dobitnika grantova u toku 2017. i 2018. godine je 4, i to iz oblasti organske proizvodnje, hrane i turizma. Vladičin Han je jedna od 4 opštine u kojima se realizuje projekat podrške zapošljavanja i obrazovanju. Mreža žene protiv nasilja oglasila se povodom ubistva J.A., žene iz Trgovišta koje su brutalno do smrti pretukla dva njena sina. To je 9. u nizu ubistvo žena od početka godine. Početkom 2017. reakcija institucija na nasilje prema J.A. bilo je njeno smeštanje u prihvatnu stanicu i pokretanje tužbe za nasilje u porodici prema njenom sinu M.A. Nekoliko meseci nakon toga J.A. se, kako mediji prenose, izjave iz institucija po sopstvenom zahtevu vratila da živi sa nasilnim sinovima. Često nasilje kome J.A. bila izložena, sa čime su bile upoznate ne samo institucije, već i komšiluk ove porodice, zavisnost od alkohola, kao istorijat kriminalnog ponašanja, krađa, razbojništva, djelovanja droge, nisu državnim organima bili dovoljan pokazatelj toga da bi povratak J.A. u zajednicu sa sinovima mogao dovesti do smrtnog ishoda. Pravo je svake žene da odluči gde i sa kim će živeti, ali je obaveza institucija da sankcionišu nasilje i spreče njegovo ponavljanje i eskalaciju. Pitamo se zašto je i ovaj put reakcija države išla u smeru iseljavanja žena žrtve nasilja, dok su nasilnici imali mogućnost da ostanu u domaćinstvu. Pored toga, i u ovom slučaju femicida, gde je nasilje bilo prijavljivano pre ubistva, deluje da je došlo do izostanka procene bezbednosnih rizika ili njenog neadekvatnog sprovođenja. Upravo ovo su razlozi zbog kojih se nasilje ponavlja i rezultira ovolikim brojem ubistava žena. Čini se da kad god država napravi korak napred ka ostvarivanju ženskih ljudskih prava, što je urađeno sa dosadašnjim zakonom o sprečavanju nasilja u porodici, nakon toga slede dva koraka unazad u pogledu toga da li će i u kojoj meri žene uživati ta prava za koje su se izborile i kojim pripadaju. I pre pomenutog zakona za situacije poput ove, bilo je zakonskih mogućnosti izricanja mere zaštite po porodičnom zakonu, poput mere iseljenja ili mere zabrane kontaktiranja. Zbog toga zahtevamo da institucije objave informaciju o tome da li su one donete i ako ne zbog čega. Politika o sprečavanju i zaštiti žena od nasilja mora da bude nedvosmislena i dosledna, a sve zakonske mogućnosti na raspolaganju moraju biti primenjivane. Pozivamo institucije na odgovornost i nijedna žena manje, stoji u saopštenju mreže Žene protiv nasilja. Na području policijske uprave u Vranju 28. februara ove godine registrovane su dve saobraćajne nezgode. Jedno lice zadobilo je teške, a dve lakše telesne povrede. Nije bilo registrovanih prekršaja iz oblasti zakona o javnom redu i miru. Isplata 5. i 6. mesečne rate učeničkih stipendija i kredita za školsku 2017-2018. godinu, kao isplata 3. i 4. mesečne rate studentskih kredita i stipendija za ovu i prošlu godinu počinje sutra. Mesečni iznos učeničkih stipendije i učeničkih kredita iznosi 5.400 dinara, a studentskog kredita i studentske stipendije 8.400 dinara, navodi se u saopštenju Ministarstva prosvete.
Stefan Manasić iz Vranja, takmičar u bench pressu, predstavljao našu zemlju i grad Vranje na svetskom kupu u Americi u gradu Chicago. Prvo seniorsko takmičenje na kom izašao i okitio se prvim seniorskim zlatom, proglašen je za najjačeg takmičara na ovom takmičenju. Drugi i treći su bili 10 kg iza njega u posljednjem pokušaju, on je završio kao prvi i najbolji. Pripreme za ovo seniorsko takmičenje su bile dugi i teške, ali je uspeo da završi uspešno sa svojim trenerom Petrom Milenkovićem, koji je inače naš takmičar na paraolimpijadi u bench pressu i koji mu je dosta pomogao u toku priprema. Sve je mnogo lakše u Americi bilo zbog pomoći prijatelja koji tamo žive i koji ga uvek dočekuju i ugoste maksimalno. Sljedeće takmičenje očekuje Manasića u Rusiji do kraja godine, gde se nada još jednom zlatu. Širom Srbije jutro su izmerene sibirske temperature, u nekim gradovima živa je bila i -22. Hidrometeorološki zavod Srbije za danas pa sve do nedelje proglasio crveni meteo alarm, koji znači da se prognoziraju naročito opasne vremenske prilike. Sutra i u subotu izuzetno hladno, bit će i kiše koja će lediti pri tlu. Pratili ste Dnevnik televizije Infoplus, prijetno večer.